Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić gostovao je danas na televiziji Prva, gdje je otkrio da se još uvijek nije vakcinisao, ali je progovorio o novom trendu u zemljama Evropske unije, koje ograničavaju kretanje nevakcinisanima. Ja sam jedini u predsjedništvu koji se nije vakcinisao i nemam antitela. Ja sam šokiran idejom evropskih lidera, oni gaze najveću vrednost. Mislim sve najgore odgovornosti o onima koji su antivakseri. Učestvovao sam u obezbeđivanju vakcina. Ali ko ste vi da ograničite kretanje ljudi jer nisu vakcinisani? Pokazuju time da im je stalo do političkih, unutrašnjih političkih poena. Svi klinci su čuli da ne mogu da putuju bez potvrde o vakcinaciji. I naći ćemo se u problemu da prvo vakcinišemo decu od 20 godina više umjesto one starije od 60. Mi ćemo i za njih onda da uvedemo COVID pasoše, jer ćemo brže da vakcinišemo stanovništvo. Ja se nisam vakcinisao jer mi je briga zbog naroda. To je pitanje principa, a ne vakcine. Ana je prva primila Pfizer vakcinu i nije je lako podnela. Za kinesku vakcinu imali smo najmanje šokova. Nakon vakcinacije, rekao je Vučić. Predsjednik je rekao da će se vakcinisati kada Srbija pređe broj od milijona revakcinisanih. Više od 2 mjeseca su se vakcinisali u Evropskoj uniji, a mi smo od njih dobili 0. Krompir, rekao je Vučić. Ali i objasnio da je znao da će biti tako. 3 puta ima kučiće, mačiće i papagaje da vakcinišu, samo da siromašne zemlje ne dobiju vakcine, izjavio je predsjednik Srbije. Vučić je rekao da Srbija ima novca za puteve i za vakcine.